Prema vašim podacima, za ova dva mjeseca kao od kada su uvedene vanredne mjere, kada je vanredno stanje zapravo zbog epidemije COVID-a, da li je došlo do povećanja broja nezaposlenih, da li je došlo do otpuštanja radnika, kakve su vaše zapažanja, odnosno šta govore brojke? Evo ovako, mi imamo u odnosu na mart i februar mjesec, znači unazad dva mjeseca pre uvođenja vanrednog stanja, tokom aprila podaci govore da imamo uvećanje negdje oko 100 nezaposlenih lica. To je zaista zanemarljivo, s obzirom da je Vlada Republike Srbije, državni organi su izašli sa tim finansijskim merama prema poslodavcima, olakšicama i tako dalje, i to je u stvari zaustavilo veliko otpuštanje radnika i veliki priliv na evidenciju za nezapošljivost. Što se tiče novo prijavljenih lica tokom vanrednog stanja, znači za skoro dva mjeseca, na evidenciju je došlo negde oko 300-320 ljudi. To su ljudi uglavnom iz uslužnog sektora, znači hotelijerstvo, restorani i tako dalje, i to su ljudi koji su imali radno određeno vrijeme i ostvarili su novčanu naknadu, znači ovaj preko nas. Bilo je par poslodavaca koji su otpustili malo veći broj radnika poput Klira. On je otpustio negdje oko 78 ljudi kao tehnološke viškove, isto istek rada na određeno vrijeme. Svi ti ljudi su ostvarili novčanu naknadu preko nas, znači nisu ostali na ulici. Interesantno je da je on nakon otpuštanja, to je bilo negdje 30. marta, tokom aprila počeo da vraća ljude i skida ih sa novčane naknade, tako da je više od polovine ljudi je ponovo angažovano. Znači, on je takva delatnost da je praktično prateća delatnost velikih firmi poput Tigra Tajersa, koji je obustavio rad. I on je bio prinuđen na taj potez, a ne znajući definitivno za ove mere vladine, jer još uvijek je bilo magla, i ne znajući koliko će epidemija trajati. Da li na evidenciji u ovom trenutku ima nezaposlenih lekara i medicinskog osoblja? Pa skoro i da nema. Znači, mi smo od strane direkcije, odnosno iz ministarstva, od državnih organa dobili zadatak da sve medicinske sestre, sve doktore koji nisu zaposleni, da im ponudimo volontiranje u vreme epidemije. Mnogi od njih su prihvatili i verovatno mnogi od njih će i dobiti posao u narednom periodu.